Lokalni savet za zapošljavanje opštine Kladovo raspisao je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Za taj program iz budžeta opštine Kladovo izdvojeno je 2,1 milion dinara. Pravo učešće imaju poslodavci sa teritorije opštine Kladovo iz privatnog sektora, preduzetnici i privredna društva, koji će sa nezaposlenim licem zaključiti ugovor o radu u trajanju od najmanje 12 meseci. Prvenstveno ćemo akcenat staviti na ona lica koja imaju više od 50 godina ili da pojednostavim, naši sugrađani znaju iz svih ovih prethodnih godina da smo mi tu prethodnih godina zapošljavali lica koja imaju 36 meseci do penzije i na taj način ta nezaposlena lica godinu dana će biti prijavljena u radnom odnosu, nakon toga stiču mogućnost da 2 godine budu na evidenciji nacionalne službe za zapošljavanje, primaće naknadu sa nacionalne službe i nakon toga odlazak u penziju. Više puta smo mi to konstatovali, ali dobili smo i potvrdu od naših sugrađana koji su bili korisnici ovih mera do sada, da je to jedna jako dobra mera. Ne bih želeo da zvučim neskromno da kažem da smo tu meru mi osmislili, ali mislim da je istina na našoj strani i da je ovo jedan od poslova koje radimo i zbog kojih možemo da budemo zadovoljni jer smo uradili nešto dobro za vrlo ugroženu kategoriju naših sugrađana koja je često zaboravljena od svih. Subvencije od po 200.000 dinara isplaćuju se u jednokratnom iznosu, ali je krajnji korisnik podsticajnih sredstava nezaposleno lice koje zasniva radni odnos kroz taj program. Za uspešnu realizaciju jedne od mera aktivne politike zapošljavanja neophodna je i podrška poslodavaca. Svaki od ovih nezaposlenih lica treba da nađe poslodavca koji će da konkuriše kod lokalnog saveta za zapošljavanje za sredstva, za subvencionisanje zarade za to nezaposleno lice. Dakle, praktično u celom krugu imamo tri učesnika, to su nezaposlena lica, to su poslodavci i lokalni savet za zapošljavanje, odnosno opština Kladovo. Javni poziv za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih otvoren je do utroška namenskih sredstava, a najkasnije do 30. novembra tekuće godine. Plan je da se kroz realizaciju tog programa na određeno vreme zaposli 10 nezaposlenih lica sa evidencije ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje u Kladovu koja ispunjavaju uslove iz javnog poziva.